A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. U ovim danima kada živimo u dosada neviđenim iskušenjima koja su zahvatila cijeli svijet, izuzetno je važno ostati pozitivan i optimističan. Vjera nas upravo tome uči. Poslanik alejhi salatu vesselam u više hadisa govorio je o važnosti da budemo optimistični, da ostanemo pozitivni, a uputio nas je da se udaljimo od negativnosti i svakog oblika pesimizma. Negativno mišljenje je jedan od velikih problema koji uzrokuje kod ljudi različite poremećaje, pa čak i bolesti. Od njih su anksioznost, tjeskoba, razne vrste paničnih napada i slično tome. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje nam da lijepo mislimo o uzvišenom Allahu dželle šanuhu, da lijepo mislimo o drugim ljudima, da lijepo mislimo o našoj budućnosti i o svemu onome što nas okružuje. Koji su razlozi negativnog mišljenja koje ljudi imaju? Prvi razlog, udaljenost od uzvišenog Allaha dželle šanuhu. Ljudi koji ne vjeruju u uzvišenog Allaha ili su udaljeni od njega, u isto vrijeme su udaljeni od njegove milosti, od ljubavi prema njemu, od nade, pouzdanja i vjere u njega. Sve to opterećuje čovjekov život i donosi dodatnu teškoću i nesreću. Drugi razlog negativnog razmišljanja i pesimizma kod mnogih ljudi jeste nepostojanje ciljeva. Ljudi nemaju jasno definisane ciljeve, šta žele sa svog života, šta žele sada, ovdje i u bližoj i daljoj budućnosti. Sljedeći razlog čovjekove negativnosti i pesimizma jesu loše navike koje čovjek ima, kih često puta bude mnogo. Da li su te navike psihičke ili fizičke prirode, da li se tiču prekomjerne konzumacije hrane, pića, to je sve individualno, ali u svakom slučaju loše navike utječu na negativno razmišljanje i pesimizam kod insana. Sljedeća stvar koja kod čovjeka uzrokuje negativnost i pesimizam jeste življenje u prošlosti. Mnogi ljudi, nažalost, ne mogu da žive u sadašnjosti, bivaju zarobljenici svoje ili tuđe prošlosti. Stalno se na tu prošlost vraćaju, njoj su posvećeni i na taj način zaboravljaju svoju sadašnjost, a time i budućnost. Na taj način su u konstantnoj opasnosti od pesimizma i negativnog razmišljanja. Sljedeći razlog negativnosti u čovjekovom životu, pesimizma i svega onoga što mu unosi nemir jesu brojni javni mediji, društvene mreže i sl. Ukoliko se čovjek fokusira na negativne vijesti koje su svakodnevne u različitim medijima, to će mu unijeti nemir u njegovu dušu, u njegov a samim tim u njegov život. Stoga je iznimno važno da provjeravamo šta to pratimo, šta čitamo, kome vjerujemo. Sljedeća stvar koju ćemo spomenuti jeste fokusiranje na negativne stvari. Praćenje crne hronike, različitih tabloida, žute štampe, raznoraznih web portala i slično unose nemir u čovjekov život. Na ovaj način se čovjek fokusira samo na negativnosti, upada u zamku da u ljudima gleda samo negativno, a ne pozitivno. Cjelokupan fokus čovjekovog života tada postaje negativnost i traži je tamo gdje je i nema. I zadnja stvar koju ćemo spomenuti jeste nedovoljna fizička aktivnost. Osobe koje nisu dovoljno fizički aktivne često puta bivaju daleko više pesimistične, negativne, nego osobe koje imaju veću fizičku aktivnost. Šetnja, trčanje ili bilo koji drugi oblik sportske aktivnosti, fizičke aktivnosti, rad u bašti, rad na poljoprivrednim dobrima i sl. Ima itekako terapijsko djelovanje na psihu čovjeka. Ljudi koji nemaju nikakvog posla, koji nemaju nikakvog hobija, koji ne znaju šta da rade i kako da rade, oni su lahak plijen šejtanov i on će im lahko prići. Stoga klonimo se besposlica, svega onoga što uznemirava naš našu dušu ili naše živote. Molim Allaha dželle šanuhu da nam podari svoju pomoć, da budemo od onih koji su uvijek optimistični, koji su vedri, koji u svemu pokušavaju da gledaju dobro, koji čvrsto vjeruju u Allaha dželle šanuhu, znaju da je on sve odredio i da se sve njemu vraća. A ovaj život je samo jedna velika kušnja.
Da vas Allah uzvišeni nagradi. Do sljedećeg videa. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.